U ime Allaha, milostivog, samilostivog. Inna alhamdulillah, nahmeduhu, unesta'inuhu, unestagfiruhu, unestahdihi, una'udhu bihi min šururi enfusina wa min sejati amalina, men jehdihi Allahu ta'ala fe huval muhted, wa men yudlil fe ulaike humul khasirun, wa ashadu an la ilaha illa Allahu ahdahu, لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ونبيه ورسوله وصفيه من خلقه وخليله رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي ثم أما بعد عن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما قال بينما الناس بقباء في الصلاة الصبح إذ جاءهم آت فقال إن النبي صلى الله عليه وسلم قد أنزل عليه الليلة قرآن وقد أمر أن يستقبل القبلة فاستقبلوها وكانت وجوههم إلى الشام فاستداروا إلى الكعبة. عبد الله بن عمر رضي الله عنه prenosi pa kaže kada su ljudi bili u mesdžidu Kuba na sabah namazu, došao je jedan glasnik pa je rekao: ove večeri je poslaniku sallallahu alejhi ve selleme objavljen Kur'an i naređeno mu je da se okrene prema kibli. Festakbiluha, okrenite se i vi. A u drugoj verziji festakbeluha, pa su se okrenuli. Znači, poslanik, salasalem, i koji je bio sa njim, okrenuli se, pa kako su se oni okrenuli, okrenite se i vi. A gdje dolazi, znači, kesra na ba, to je naredbeni imperativni oblik, festakbiluha, i vi se tako okrenite. Njihova lica su tada bila usmjerena prema Šamu, pa su se okrenuli prema Kabi. Kuba, to je poznato mjesto u Medini koje je daleko 3 milje od Medine, kako kaže imam Nevovi. I tu je sagrađen, znači, mesdžid u Kuba, koji je prvi mesdžid u Islamu, kako kaže imam Bejheki. Kaže da je prvi kamen stavio tu poslanik, sallallahu alejhi ve sellem, drugi Ebu Bekr, a treći Omar. La tekum fihi ebeden le mesđidun usi se ale takva min evveli jeumin e hako en tekume fi. Kaže uzvišeni Allah te barak je otala i nemoj nikad dolaziti u tu džamiju da obavljaš namaz, to jeste džamija koja je napravljena da bi srušila džamiju vjernika. Mesđid je na takvi izgrađen od prvoga dana i preče je da u njemu, preče je da u njemu klanjaš. Neki kažu da je mesdžid koji je usisala takva, koji je izgrađen na takvaluku, da je to mesdžid poslanika sallallahu alejhi ve selleme, da nije šta mesdžidu Kuba. No međutim, kaže se ovdje u ajetu, se kaže min evvali jeum, od prvog dana, od prvog dana. A mesdžid Kuba je napravljen prije mesdžida poslanika sallallahu alejhi ve selleme, je li tako? Jeste. Fi salati subh, na sabah namazu, i govorili smo u poglavlju namaskih vremena da sabah ima više svojih naziva i da su svi dozvoljeni. A kod imama Muslima se kaže da su bili na ruku na sabah namazu. Pa im je došao jedan glasnik. Ulema se razilazi ko je bio taj glasnik. Neki kažu da je bio Abad ibn Nuhejk, neki kažu Abad ibn Bišr, treći Abad ibn Wahb. Pa je rekao okrenite se prema kibli, ili oni su se okrenuli, što znači okrenite se i vi kao što su se oni okrenuli. Promjena kible je bila druge hidžetske godine. Druge hidžetske godine, no međutim razilaze se oko mjeseca. Pa kaže Muhammed ibn Habib al-Hashimi da je to bilo u polovinom Šabana, utorkom, dok kažu drugi učenjaci da je to bilo u Ređepu prije bitke na Bedru na 2 mjeseca.
i da je to bilo na drugom rekiatu na podne namazu, kako je došlo kod Buharije, u mesčidu Beni Seleme, pa se je poslanik sallallahu alejhi ve selleme okrenuo kad nera tekallube vođhike fi sema, vidimo kako sa žudnjom svoj pogled prema nebu bacaš, pa je uzvišen je Allah zađel dao da okrene poslanik sallallahu alejhi ve selleme svoje lice prema kibli koju je volio i koju je očekivao da se okrene prema njoj. Spominje se u jednoj verziji da je to bio saba, u drugoj verziji da je bilo podne, a u trećoj verziji kod Buharije se kaže da je to, kako kaže Al-Bara ibn Azib, evo le salatin sallaha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ila al-Ka'bati salatul asr, prvi namaz koga je Rasulullah sallallahu alaihi wasallam je klanjao prema Ka'bi bio je ikindija. Pa imamo znači različite verzije hadisa. Možemo pomiriti između ovih verzija na način da kažemo na podne namazu je naređeno okretanje prema kuda? Prema Kjabi. A prvi namaz koga je poslanik sallallahu alejhi ve sellem u potpunosti klanjao okrenut prema Kjabi je bio ikindija. A što se tiče stanovnika Kuba, oni su tek na sabahu dobili šta? Vijest. Tek na sabahu im je došao neko, znači da ih obavijesti. Tek na sabahu su bili obaviješteni. Klanjao je poslanik sallallahu alejhi ve selleme 16 ili 17 mjeseci je okrenut prema Bejtul Maktisu, kako je došlo u dva sahiha od Al-Bara ibn Aziba. 17 kažu neki koji je računao mjesec okretanja, a oni koji nisu računali mjesec okretanja kažu da je 16. Došlo je u jednoj predaji da je 18, no međutim neki su učenjaci prigovarali ovoj predaji. Kaže Ibn Hibban, klanjao je poslanik sallallahu alejhi ve sellem prema Bejtul Maktisu 17 mjeseci i 3 dana. Kako je poslanik sallallahu alejhi ve sellem klanjao u Mekki? Dok je bio u Mekki. Kuda se okretao? Prema Kabi. Okretao se poslanik sallallahu alejhi ve sellem prema Kabi. No međutim, to je slabo mišljenje. Da se je poslanik sallallahu alejhi ve sellem iz Mekke okretao prema Kabi. Slabo s jedne strane, a jako s jedne strane. Džumhur uleme kaže da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem u Mekki se okretao prema Bejtul Maktisu. I to se okretao na način da bi učinio Bejtul Maktis između sebe, da bi učinio Kabu između sebe i Bejtul Maktisa. Znači, pa bi se okrenuo negde iza, znači, jemenskog ugla i crnog kamena, znači prema sjeveru, tako da bi bio okrenut u isto vrijeme prema kuda? Prema Bejtul Maktisu. I to je došlo od Ibnu Abbasa, kako kaže Ibnu Asakir, navodi se od Ibnu Abbasa, vjerodostojnim lancima prenosilaca, da je poslanik sallallahu alejhi ve selleme okretao se, znači, iz Mekke, dok je klanjao u Mekki prije hidžre, okretao se prema Bejtul Maktisu, ali ne bi Kjabu učinio iza svojih leđa, niti sa strane, već bi učinio između sebe i između Kudsa. Ili Bejtul Maktisa, jel? Kaže Imam Gazali da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem okrećao se prema Sahri, onome kamenu što je poznat, za koga se kaže da stoji u zraku, Allahu ta'ala alem, da to nije ispravno, jer nismo vidjeli, znači, argumente jasne da bi potvrdili da stoji taj kamen u zraku. No, međutim, kaže Šejhul Islam Ibn Tejmije u svojim fetvama u 27. tomu, nije dozvoljeno nikome da se nakon saznanja okreće, znači, prema Bejtul Maktisu, nego mora se okretati, znači, prema kibli muslimana. Jevreji su u to vrijeme govorili, ovaj čovjek, to jeste poslanik sallallahu alejhi ve selleme,
suprotstavlja se našoj vjeri u svakom pogledu, no međutim izabrao je našu kiblu. Izabrao je našu kiblu. Hoće da nam se suprotstavlja i da radi suprotno nama, a u stvari okreće se prema našoj kibli. Pa je uzvišen je Allah tebarake od ta'ala objavio, kad nara takallube vočih je fissema, felanuvallijenneke kibleten tardaha. I mi vidimo kako ti sa žudnjom svoj pogled prema nebu bacaš i mi ćemo se sigurno usmjeriti prema kibli sa kojom si ti zadovoljen. U ovome hadisu je dokaz da je dozvoljen u šarijetu ennesh, to jeste derogacija. Da je dozvoljena derogacija, dokidanje, i to je stav ehlu sunneta bez razilaženja posebnih među njima. Prvi ko je klanjao prema Kjabi bio je Elbera ibn Marur, dok Ibn Hazm kaže da je to bio Ebu Sa'id ibn al-Mu'alla al-Ansari, da je on prvi čuo poslanika sallallahu alejhi ve selleme kada je u pitanju namaz, znači prema Kjabi, pa da je klanjao dva rekiata. Da li je dozvoljeno dokidanje Kur'ana sa sunnetom i sunneta sa Kur'anom? Izrazita većina učenjaka smatra da jeste. Kur'ana, dokidanje sunneta sa Kur'anom nema posebne razilaženja, ali dokidanje sunneta Kur'ana sa sunnetom kažu da mora biti sunnet šta? Šta mora biti sunnet? Vjerodostojan? Svakako. Šta još mora biti? Mutevatir. Zato što je Kur'an sav šta? Mutevatir. Pa kažu ne mogu pojedinačne predaje koje nisu mutevatir dokidati ono što je mutevatir. A šta je to mutevatir? Molim? Baš tako. To je znači definicija mutevatira. To je predaja koju prenosi tolika skupina ljudi u svakoj generaciji da nije logično i nije shvatljivo i nije moguće na kraju krajeva da se dogovore na laži. Jedan iz Šama, jedan iz Egipta, jedan iz Hidžaza, jedan iz ovoga mjesta, drugi iz ovoga mjesta. Nisam možda nikada vidjeli, prenose istu stvar. Znači nisam mogu dogovoriti na čemu? Na laži. To je mutevatir predaja. Pa samo takva bi predaja kod jednog dijela učenjaka mogla dokinuti šta? Kur'an, zato što je Kur'an isto tako mutevatir. Ovdje se desio koji vid dokidanja? Sunneta sa Kur'anom ili Kur'ana sa sunnetom? Kur'ana sa sunnetom. Dobro, to je jedno mišljenje. Ima li drugo? Kur'ana sa. To je drugo mišljenje, u redu. Doduše, nijedno nije ispravno, ali suneta mi ga cijenimo kao mišljenje. Ostalo je treće, šta? To je dokidanje sunneta Kur'anu. Imamo li u Kur'anu jasnu naredbu da se okrećemo prema Bejtul Maktisu? Nema. Nego je to praksa sunnet poslanika potvrdila, je li tako? U to vrijeme, govorimo o tom vremenu. Pa je došao Kur'an, pa je naredio da se okrene kuda? Prema Kjabi. فَوَلِّ وَجْهَكَ شَطْرَ الْمَسْجِدِ الْحَرَامِ. I okreni svoje lice prema Kjabi. Pa je ovdje se desilo, znači, dokidanje. Ima i šaret, u Kur'anu ima i šaret o okretanju. No, međutim, nema, znači, naredba, niti jasno nije spomenuto. Isto tako, u ome hadisu je dokaz da propis ako bude dokinut, da obaveznik nije dužan da radi po njemu osim nakon što mu dođe šta? Vijest o dokidanju. Je li jasno? Desilo se dokidanje i ti ne znaš da je propis dokinut. To govorimo znači za vrijeme kada je bilo, je li? U vrijeme poslanika, sallallahu alejhi ve selleme. Danas je sigurno drugačija situacija i nakon toga kada se proširi da određena stvar je dokinuta. Ali ljudi nisu bili dužni da rade po tome sve dok ne saznaju da je određena stvar šta? Dokinuta. Jer da su bili dužni da rade, šta bi se desilo?
Bravo, morali ponoviti namaz. Jer su bili dužni da rade, je li dokinuto prije nego što su oni počeli namaz? Jeste. Ali oni nisu znali. E sada, kada im dođe vijest u namazu da je dokinuto, trebali su da preselame i da počnu namaz iz početka. No, međutim, oni nisu bili dužni da rade po toj vijesti zato što im nije šta. Nije dospjela do njih. Stoga ulema ovdje kada spominju pitanja vezana za rad po vijesti koja nije došla do čovjeka, kažu: kada bi robkinja klanjala otkrivene glave, potom saznala u namazu da je puštena, da je oslobođena, da je puštena, nego da je oslobođena. Jer kod jednog dijela uleme robkinja može klanjati šta? Gologlava, je li tako? Bez mahrame. Pa ka, u namazu sazna da je šta? Da je slobodna. Sad mora imati na glavi šta? Mahrom. Šta je sa onim što je klanjala? Ona je saznala da je u namazu da je šta? Da je oslobođena. Ali je oslobođena prije namaza. Jel u redu? Naprimjer, stala je u namaz i klanja na drugom rekiatu. Uđe supruga od njenog vlasnika i kaže, tebe je vlasnik, dok je u namazu, kaže, tebe je vlasnik pustio prije 10 minuta. Znači, prije početka čega? Namaza. Šta je sa onim dijelom namaza koga je klanjala gologlava? A bila je slobodna, je li tako? Samo što ona nije znala. Nastavit će dalje, znači, klanjati i pokriće svoju glavu namazu. Znači, taj dio namaza je ispravan zato što do nje nije došao šta? Nije došao haber do nje. Isto tako, kada bi je oslobodio, a ona u namazu, znači dok je u namazu, desi se oslobađanje, morala bi šta? Pokriti glavu odma. Ako bi nastavila dalje klanjati, namaz bi je bio zato što je saznala vijest i nije radila po njoj. Pa znači čovjek, ovo je bitno, znači da se zna da je čovjek dužan da radi po određenim propisima nakon saznanja. Nakon saznanja. Iz ovoga hadisa se može uzeti dokaz o dozvoli ijtihada u vrijeme poslanika sallallahu alejhi ve selleme, jer ovi ljudi kada im je došao glasnik da promijene kiblu, nisu prekidali šta? Namaz, nego su ijtihadili pa se okrenuli sobom. Pa je dozvoljeno, znači, bio ijtihad u ovakvim i sličnim pitanjima čak i u vrijeme poslanika sallallahu alejhi ve selleme. وَمَا جَعَلْنَا الْقِبْلَةَ الَّتِي كُنْتَ عَلَيْهَا. I nismo učinili kiblu prema kojoj se okretao. Koja je to kibla? Bejtul Maktis. Ovo je išaret u Kur'anu šta? Da ima okretanje prema Bejtul Maktisu. I ome hadisu isto dokaz za čovjek koji klanja mimo kible, pa se ispostavi nakon namaza da nije klanjao prema kibli, da će mu namaz biti šta? Ispravan i primljen. Mi ćemo kazati ovako, da će mu namaz biti ispravan, a da li će mu biti primljen, to je izbog njega i Allaha azzawajal. Jer nije isto da kažemo da je ispravan i primljen. Čovjek klanja u potpuni rukrove šartove, kažemo namaz ti je ispravan. A da li je primljen, to što je u tvome srcu, to mi ne znamo. Znači, mi kažemo namaz je ispravan. Čovjek otišao u pustinju i klanjao sam. I nakon namaza poistovjeti se da nije, vidi, oblaci se raziđu i vidi da nije klanjao prema kibli. Namaz mu je šta? Ispravan. Pod kojim uslovom? Pod kojim uslovom mu je ispravan? Znači da je ijtihadio, da je uložio sve moguće napore i puteve i resurse da dođe do pravca kible. Ako nakon toga nije uspio, on je kao čovjek koji nije imao vode, tražio, oko sebe nema, temu muzeo i klanjao.
I nakon toga dođe voda. On je završio svoj šta? Namaz. No, međutim, čovjek nema vode tu pri sebi i odmah prvo šta? Od zemlje udari. I tejemum. A voda možda da je otišao lijevo desno ili da je upitao, možda bi našao tu vodu, takav namaz šta mora ponoviti. Tako isto čovjek ovaj koji se okrene prema kibli, a nije ičtihadio, nego sobom kaže, Allah, u ovome ću pravcu, bismillah, Allahu ekber. To je neispravno. Znači mora stati i pogledati na određene načine kako, koliko može. Jer uzvišen je Allah, ne duži čovjeka mimo njegovih mogućnosti. No međutim, dođe čovjek u posjetu, u zijaret kod čovjeka i kaže, ja nisam klanjao. Kaže, klanjaj, i gazda iziđe, vlasnik kuće iziđe i on stane i gleda gdje bi mogla biti kibla i otprilike negdje se okrene na jednu stranu. I klanja. Namaz mu je šta? Ako nije prema kibli, batir, u redu. On je došao u tu kuću i počeo i stao i ičtihadi. I uloži sve napore i promaši kiblu. Šta je sa namazom? Opet je neispravan. Opet je neispravan. Zato što ne možeš ičtihaditi kada imaš šta da pitaš. Znaš čovjeka koji sigurno zna gdje je pravac kible i ti ičtihadiš. To ne vrijedi tvoj ičtihad. Tako da, ako je trebao da se okrene, znači prema zapadu, a on se okrenuo prema jugu, njegov namaz bi bio batil. Bio bi batil zato što nije klanjao, a ičtihad mu u tom slučaju ne vrijedi. Ičtihad je kada je čovjek sam, kada bi čovjek imao kompas, nema ičtihada. Ili jasan drugi, znači put da dođe do pravca kible, nema pravo na ičtihad. Jedino da kažemo i samo određivanje kompasom je vidi ištihada, to je druga stvar. Tako da je znači bitno znati kada čovjek može ištihadati, kada ne može, kada smije, kada ne smije. I ome hadise je dokaz da svako ko ne zna za farz koga je uzvišeni Allah propisao, niti je imao puta i mogućnosti da nekoga pita o tom farzu, taj farz nije u pogledu njega obaveza. Je li u redu? Jer nije uspostavljen dokaz protiv njega. Na primjer, čovjek primio islam, da pretpostavimo tako, i nikoga nije obavijestio da je određena stvar zabranjena ili da je naređena. I on je ne čini, ili porekne obavezu, porekne da je alkohol haram. To mu niko nije rekao. Primjer radi. I on nije mogao, nije imao puta i načina da saznao svoje vjere osnovne stvari. On kada bi porekao zabranu alkohola, neće time šta izaći iz vjere. Isto tako kada ne bi znao za post, pa ostavio post, ne bi bio zbog toga griješan. Ovo je više teoretski nego praktično. Možda ovo nekada bilo, no međutim danas ljudi lako mogu saznavati, lako mogu učiti. I bit će, znači, odgovorni za svoj nemar ako se ne pouče svojoj vjeri. Jer čovjek koji može, primio je islam i ušao u vjeru, ne može se poučiti zato što živi negdje u nevjerničkoj zemlji ili negdje gdje nema znanja, dužan je da otputuje. Ako ne otputuje pa se nauči, on je šta? Griješan. Čak i kad bi mi roditelji zabranili da otputuje i da nauči osnovne stvari o vjeri, neće im se šta? Pokoriti, jer ne možeš biti musliman bez osnovnih stvari u vjeri. Pa moraš otići naučiti osnovu da budeš, znači, mu'min, da budeš vjernik, da se možeš držati vjere. Stoga kaže Imam Šafija i Malik, sve farzove koje čovjek propusti, zato što je to izazvao svojim nemarom ili neželjom da pouči se, mora nakon toga nadoknaditi. Mora nadoknaditi. Jeli, nadoknaditi te farzove. Zato što je on bio uzrokom svoga šta? Džehla. Pa je razlika između toga da čovjek živi u zabiti, nepismen, ne zna i nema koga pitati i od čovjeka koji živi u gradu, gdje znači ima znanja, gdje ima ljudi koji mu mogu pojasniti, to je velika razlika, znači i nisu oni u propisu, nisu u propisu, znači isti, jer je čovjek dužan da saznaje o svojoj vjeri. Dužan je znači da saznaje i da uči, a ne smije znači ostaviti stvari tek tako, da stihi skidu, pa ono što mu neko kaže, što na silu nauči, to je njegovo znanje. Ne nego se mora, znači, truditi, nego se mora truditi da sazna o svojoj vjeri.
Ovo je bilo nešto u hadisu Abdullah ibn Omara o promjeni kible i to je bio drugi hadis u ome poglavlju. Nema Allah te barake o teala spouči sunetu poslanika sallallahu alaihi wa sallam njegove vjeri da nas učvrsti u primjeni islama i da nas uvede u dženecka prostranstva sa našim poslanikom sallallahu alaihi wa sallam iskrenim, dobrim i šehidima divni su oni društvo. Allahu te barake.